Bismillahirrahmanirrahim. Nastavljamo sa Tehavijskom akidom, drugom tačkom, koja glasi vela šeja mitlahu. Može i mitluhu. Mitluhu. Može, ne smijete. A može i mitluhu. Kako je kod vas tema? Može i mitluhu, može i mitluhu, ne smijete. Sve zavisi od analize. Ako kažeš mitluhu, onda kasnije drugačije, ali ne utiče to na značenje. Dobro. Imali smo znači do sad naučiti onaj uvod, prvu tačku i drugu tačku. Hoće li nam to neko ispričati sada? Onako čisto da razbijemo ovu hladnoću. Hajde, bišim naravno. محمد بن الحسن الشيباني ولا شيء مثله ili mitro. Hoće li nam još neko? Dobro. Tefter tamo sljedeći put. Hajde. Hajde ovo dok ovaj, evo sad ću ti on pa ti ponovi jednom. Dobro. Hajde, sad će nam Saludin, sad ću vidjeti kako Saludin to teče. على مذهب فقهاء ملة أبي حنيفة النعمان ابن ثابت الكوفي وأبي يوسف أبي يوسف يعقوب بن إبراهيم الأنصاري وأبي الحسن لا ومحمد بن الحسن ابن محمد ابن الحسن الشيباني الشيباني رضوان الله عليهم اجمعين وما يعتقدون من اصول الدين ويدينون به رب العالمين رب العالمين نقول في توحيد الله معتقدين ان الله واحد لا شريك له Vala šeja mitle. Dobro. Vala šeja mitlo. Šta to znači? Ništa nije kao on. Znači, to je jedno pravilo oko kojeg se slaže cijeli ummet. Znači, svi se slažu da ništa nije kao on. Osim nekih koji su zbilja malobrojni, zalutali, koji Allaha poistovjećivaju sa Allahovim, odnosno sa svojstvima njegovih stvorenja, ali je činjenica da kroz historiju ovog ummeta mnogo je više onih koji negiraju Allahova svojstva. To je druga skupina, takozvane al-mu'attila, dok je mušebbiha bilo veoma, veoma malo. Kaže nam ovdje autor, ittefaqa ahlu sunnati ala anna Allahe lejse ke mitlihi šej,
Ehlu sunnet se slaže da ništa nije kao Allah. U njegovom biću, u osobinama, u dijelima i tako dalje. A ovo velaše emitlu, dokaz za tu tvrdnju je ajet koji se smatra temeljnim ajetom u poglavlju imena i svojstava, lejse ke mitlihi šeji wa huwa samiul basir. Ništa nije kao on. Lejse ke mitlihi šeji, šura 11. Ništa nije kao on, wa huwa samiul basir. A on je onaj koji sve čuje i sve vidi. Kažu učenjaci, ovaj ajet, iako je kratak, sadrži u sebi odgovor na obje skupine zalutale u vezi sa imenima i svojstvima. I muatilama i mušebihama. Pa prvi dio kaže lejse ke mitlihi šej, ništa nije kao on. To je odgovor kome? Mušebihama, znači oni koji Allaha poistovjećivaju sa Allahom i svojstvima. A drugi dio ajta, vahuva samiul basir, on sve čuje i sve vidi, odgovara onima koji negiraju svojstva, jer imamo osobine koje je Allah potvrdio. Mušebihe, muatile, ta'til je negiranje nečega. A oni koji negiraju zovu se muatile, lijennehu muatalu sifat ar-rab. Imamo ovdje dvije mesele. Prvo, riječ tešbih. Riječ tešbih spominje se mušebih, jeste primijetili. Neki učenjaci smatraju da je bolje reći temthil i mumethil umjesto mušebih i tešbih. Zašto? Prvo, zato što je to riječ koja je došla u Kur'anu. Lejse ke mithlihi šej. Znači nije reklo la yushbihuhu. Lejse ke mithlihi šej. Lejse ke mithlihi mithl. Znači zbog toga mumethil ili temthil uvijek je bolje držati se, znači, tih kuranskih i hadijskih izraza. Drugo, zato što je riječ tešbih i mušebih u kasnijim generacijama postala dvoznačna. Postala je dvoznačna. Sve znači dvoznačna, koristi se u dva značenja. Prvo je ovo ispravno značenje, kao što znači riječ mithel, iako nisu potpuno istog značenja, jer mithel znači potpunu jednakost u svemu, a riječ tešbi znači jednakost u nekim dijelovima. To je u jezičkom smislu. Šta znači mithl? Mithl znači isto za isto, 100% isto, apsolutno isto. A riječ tešbi i jušbih znači sličan u nekim stvarima, znači u nekim segmentima. Postoji sličnost, a ne mora znači da isto. To je razlika jezička između te dvije riječi. E zato su ovi sada kasnije generacije, naročito oni koji ehl sunneti, oni koji potvrđuju svojstva, nazivaju imenima raznim, pa nazivaju mušebih između ostalog. Znači, šta hoće da kažu? Sad, riječ ta tešbih i mušebih upotrebljava se za ljude koji potvrđuju Allahova svojstva. Znači, to u kasnim generacijama. I zato nam ovdje autor kaže lafzu tešbih kad sara fi kelabi nasi lafzan muđmela yuridu bihi elmana sahih o yuridu bihi mana al batil. Znači, riječ tešbih i mušebih postalo je kod ljudi dvoznačno, koristi se za ispravno značenje, to je ovo što smo rekli, negiranje poistovjećivanja Allahovih svojstava sa svojstvima stvorenja, i drugo značenje ovo što smo rekli, znači sad ko je potvrdio Allahova svojstva onako kako doliko je njegove veličine, i kaže Allah se raduje kako doliko je njegove veličanstvenosti i veličini, šta oni rade? Kažu to je mušebih. To je čovjek koji poistovjećuje Allah. Neki ih nazivaju hašvije ili haševije. Čuli ste nekad taj izraz? Haševije. Ko su haševije? Haša znači nešto trpati, puniti i tako dalje. Znači bez neke selekcije uzimati. Kao sad oni imaju nekakvu selekciju šta će prihvatiti od svojstava ili ne. A ovi trpaju sve što čuju. Znači nemaju neke selekcije ili nešto slično. Haševije. Međutim, to su sve pogodni nazivi. Mogu se uvrstiti pod ajetu koje Malšanu kaže valate nabezu bil alqab, nemojte jedni druge nazivati pogrdnim nadimcima. U tom smislu i u tom kontekstu, prema tome, to neispravno značenje svakako da se često, pogotovo danas, upotrebljava, jer to imamo danas, upotrebljava se na institucijama,
pa i u knjigama čuli ste ono salafizam, vahabizam, ostale, to se često termin taj potrebljava. Čak i u nekim imam kajima u knjigama, nažalost, u prevodima, nekim u fusnotama ovi dodaci kasnije pišu tako isto, ima haševija, ima i ovi, ima i oni. Iako se zna da su sve te stvari muđmel, a inače u akidi pravilo je da svaka riječ, svaki termin, izraz koji se može dvojako protumačiti, mora se naglasiti njegovo ispravno značenje. I zbog toga, to je drugi razlog zašto kažu neki učenjaci da treba koristiti riječ mithl, da bi se izbjeglo to, da bi se izbjegla ta zloupotreba od strane nekih. Pa kažemo methile. Kontate to? Kaže nam ovdje evo jednu lijepu rečenicu ovaj naš komentator. فَمَنْ جَعَلَ سِفَاتِ الْحَالِقِ مِثْلَ سِفَاتِ الْمَحْلُوقِ فَهُوَ الْمُشَبِّهُ الْمُبْتِلُ الْمَذْمُومُ وَمَنْ جَعَلَ سِفَاتِ الْمَحْلُوقِ مِثْلَ سِفَاتِ الْحَالِقِ فَهُوَ نَذِيرُ النَّسَارَ فِي كُفْرِهِمْ. Tako Allahove osobine poistovjeti sa osobinama stvorenja, on je mušebbih koji neistinu govori, koji je pokuđen. Ako Allahove osobine, odnosno ko osobine stvorenja poistovjeti sa osobinama stvoritelja, on je poput kršćana u njihovom nevjerstvu i kufru. Je li to u redu? Ajeti su naravno koji potvrđuju Allahove osobine i Allahove imena brojni su. Ja se nadam da će biti jedna prilika ako ovdje mi ćemo pokušati odraditi jednu knjigu od Ibn Usejmina, zove se Pravila u vezi sa imenima i svojstvima. Znači uzet ćemo neka osnovna da imamo tu ideju i pravila u glavi. A najbolja knjiga koja je napisana u vezi sa imenima i svojstvima, a prevedena je na bosanski jezik, jeste Akida al-Vasitije. Znači Vasitijska akida. I možete je čitati onako kao dodatnu literaturu u tom poglavlju u vezi sa tim. Ne. Naravno, potvrđivanje svojstava i osobina Allaha dželešanuhu ne podrazumijeva poistovjećivanje sa stvorenjima, je li tako ili nije, i sličnost s njima. Ne mora to značiti. I rekli smo da je tu, da su to u principi barijere u glavama ljudi i sapliću se o pravila koja su oni postavili bez dokaza od Allaha i poslanika za sebe. Jer ko je postavio pravilo da ako neko kaže da je Allah iznad arša, da je isti kao stvorenje, da je isti kao stvorenje? Odakle im to? Onako oni skontali svog razuma. Znači to je problem tog racionalnog mezheba u akidi, gdje se stavlja razum prije objave. Čovjek mora razum, kada je u pitanju objava, prepustiti objavi, a ne da objavu stavi iza pa da se objava povodi za njim. Znači on prilagođava objavu sebi umjesto da se on prilagođava objavi. To je problem. I zato kad su Aliju pitali u vezi sa mesom, on kaže da je vjera po razumu, bi uzima potirali meso dozdo, jer taban ima hodama. Ali mi potiremo od ozgo, tako je došao i badet i ostalo. Prema tome, ne smije čovjek sebe dovesti u situaciju da on prilagođava objavu u sebi, nego se on mora prilagoditi objave. Ali tu nastoji još jedan drugi problem, a to je da su ljudi sada određene nauke svrstali u neke knjige i te knjige su uzeli za jedini izvor svoga znanja i ni iz čega drugog ne uzimaju. Zatvoreni su za svaki drugi izvor znanja, pa čak i za Kur'an i Sunnet. Jer oni šta kažu? Oni smatraju da je vrijeme ištihada prošlo. Zatvoreni ištihad, znanje je sve stavljeno u knjige, postoje neke knjige koje je ulema nekakva posvjedočila da su dobre. Sad može ta ulema biti ispravna, može biti neispravna, manje ispravna, može biti, jer svaki alim ima grešaka, niko nije bezgrešan, i na kraju sve se svede da oni ne izlaze iz okvira toga, jer oni kažu šta, on je bio najučeniji, on je to stavio i sigurno ima opravdanje zašto je to stavio,
Iako ima neki ajet koji nije baš u skladu s tim, kaže on je sigurno našao neki izlaz, tako dalje. I neki se ne osvrću uopšte na ajete ili hadise, nego jednostavno imaju ta pravila nekako u knjigama, uče te knjige i to je to. Tako da je to donekle postavljena prepreka u tom smislu između njih i čistog izvornog Kur'ana. Vidjet ćemo da ljudi koji su na takav način pristupali znanju, kad su kasnije došli u situaciju, u priliku da dođu do izvornih tih znanja iz hadisa ili iz promijeni se. Jednostavno ta prepreka se sruši, ali neki ne daju. I zato kaže Ibn Tejmije, koji god je racionalista, ovi što imaju taj polemičar i ostalo, dostigao vrhunac u tom znanju, odrekao se toga. Od primjer Gazalija, Džuvejnija i ostali. Velikana u tim nekakvim racionalnim naukama i ostalo. Logici tam. Znači, pred kraj života su toga se odrekli, odrekli njihove izreke mi zapisane. I knjige čak. I Gazali je napisao knjigu Tahafutul Felasife. Znači, poticanja filozofa. Znači, gdje su greške filozofa? Ti za njega kažu da je pred kraj života, pošto je bio tokom cijelog svog naučnog života udaljen od hadisa, a pred kraj života je okrenuo se hadisu i tako dalje, i zatekli su ga na samrti da je umro sa Buharijom, čitajući Buhariju. Znači, pred kraj života, nego kaže Ibn Tejmije, najgori su oni polovični, koji dođu do pola i misle da su u nečemu, ne možeš odvratiti više, i oni imaju još, ne možeš im dogovoriti, postoji tvrdoglavi u toj svojoj polovičnosti o znanju. I onda je problem s njima. A oni koji su na početku, njih možeš i odvratiti i preusmjeriti. Oni koji dođu do kraja sami spoznaju da to nije u redu. Ali oni koji su napola, pogotovo koji ne idu dalje, nego zadovolje se s onim što imaju nekakvom rutinom i to ide, s njima su problemi najviše. Ne možeš im dokazati, oni su uporni, a pošto nemaju, obično ta nauka, taj takav pristupak ide, ne otvara srca ljudi, ono ga stvrdnjava samo. I naći ćeš takvi ljudi da oni nemaju osjećaja ni zašto. I da su oni često grubi u svojim istupima i razgovorima s drugim. Da znaju vrijeđati i ostalo, baš zbog toga što recimo ta nekakva razumska pravila i ostalo, ne otvaraju srca ljudi, nego i naprotiv čine tvrdim, krutim i bezosjećajnim. Poput kamena. Jer nema tu šta otvori čovjekovo srce. Oni ne spoznaju Allah Đelešanu kako treba da bi moglo im to otvoriti srce. Oni jednostavno čuju da Allah Đelešanu ima određenu osobu, da se raduje te obi, ali oni ne mogu uživati u to spoznaje da se Allah Đelešanu raduje kad se ja pokajem. I ja ću se pokajati da obradujem Allah Đelešanu s tim. Oni ne mogu uživati u to spoznaje zato što oni automatski imaju barijeru za tu Allahovu osobinu i službu. Znači, zatvorili su sebi vrata te spoznaje, te najveće spoznaje, čak šta više, kako kažu naši učenjaci, poslanici su imali tri zadaće. Da čovjeka nauče kojim je gospodar, znači, a tu je imena i svojstav, imena i osobine Allahove su osnova. Kako ćeš ti spoznati svoga gospodara? Na osnovu čega? Ja kad se ja i ti upoznajemo, šta kažemo jedan drugom? Ja sam ovaj, ti si onaj. Ali tako li nije? Prvo se upoznamo o imenima, svojstvima i tako dalje. Potom, kako živimo zajedno, znači, spoznajemo osobine jedan drugog. Mi Allahova imena i osobine ne možemo spoznati osim putem objave. Drugu zadaću su imali da ljude nauče kako da dođu do gospodara, znači, šta im je zadaća naspram gospodara svjetova. Kad spoznaju ko je, kad nauče njegova imena, kad spoznaju osobine njegove, onda šta im je zadaća. I treće, da ih nauči šta ih čeka kad dođu kod gospodara. Znači, onaj ko je vjernik, čeka ga svako dobro. Onaj ko je negirao, ko je nevjernik, čeka ga svako zlo. I sad oni su automatski sebi tu, ta vrata spoznaje, osnovna vrata spoznaje gospodara svjetova, zatvorili automatski. I kako oni da uživaju u akidi, kako da uživaju u vjerovanju, u spoznaji kad pročitaju nekakav hadis? Pa recimo, kad pročitamo hadis da je Alšanu zadivljen. Znači, Alšanu ima osobinu da se zadivi. Kako? Allah zna, ili začudi se. Kako dolikuje njegovoj veličini? I kad su ono dvoje doveli goste, pa su djecu spavali, pa se pravili da jedu u mraku, da bi gost jeo,
Allah Dželešanu taj njihov postupak zadivio. Kako to? Mi ne znamo. Allah Dželešanu, isto kao kad Allah Dželešanu vidi, znači imate tu osobinu. Oni ne mogu uživati u toj osobini i dobiti želju i nagon da i oni to rade da bi Allah Dželešanu zadivili ti osobinu. Zato što su zatvorili sebi ta vrata. Oni odmah to tumače drugačije. Razumiješ? Jednostavno ne prihvataju. Mislim da ova tačka jasna, da ne duljimo u vezi s njom puno. On spominje ovdje nekakva još pravila, ta nekakva logička pravila u vezi s nekim dokazima da svojstva ne znači obavezno i poistovjećivanje. Koliko nam još ostalo, ćemo u novu tačku? Aha. Nema veze i to ulazi to. Znači, staćemo na sljedećoj tački. Znači, nećemo više o ovim tačkama. Wallahu a'lam.